Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Bunu Boris. Aydın bilim adamları, eğitim adamları, za nas je veliko zadovoljstvo da budemo sa intelektualcima, sa vječnim učenicima, sa vječnim alima, kao što ste vi, da budemo naravno u prisustvo očinimo kako se omladina, žena... Taj vjetar odlučenja došao je preko nje, kolac. Žandovan preko troba robova koji predstavljaju. Samo življavamo taj dan koji je bio prije. Evo, baš mi čekamo vas na ambasadu. Hvala na ovo prisutstvo. Još više snage u širenju projekata i ljepote i milosti. Hvala.